Proteklih godina nebo iznad Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske zaprašuju neubilježeni avioni koji naše prostore zagađuju mješavinom opasnih otrova, barja, aluminija i stroncija. Neobični tragovi u vidu bijelih linija koji se često pojavljuju na nebu iznad Sarajeva i ostalih gradova u BiH i Srbiji privukli su pažnju uznemirenih građana. Prema službenim podacima trovanje i zaprašivanje neba iznad naših glava izvodi se u svrhu spašavanja zemlje i klime u borbi protiv globalnog zagrijavanja. Hemijske tragove aviona, takozvane Cam Trailse, karakterišu specifične bijele guste pruge koje satima ostaju na nebu. Iza aviona ostaju vrtlozi i statični tragovi koji se u roku nekoliko sati šire i pretvaraju u sivo-bijelu koprenu koja blokira prolaz sunčevi zraka, nakon čega se primječuje uljasta izmaglica. Ovo kasnije pada na zemlju kao bijela paučina. Camp trailsi koji nastaju na visinama iznad 8000 metara prisutni su na nebu svih država širom svijeta. Iznad nekih se prska manje, iznad nekih više, zavisno od toga kakav program se primjenjuje u tom regionu i kakva se klimatska ili bilo koja druga promjena želi izazvati. Iako se zaprašivanje redovno sprovodi, zvaničnici nisu ponudili nikakvo objašnjenje osim uobičajnog objašnjenja kako se radi o najobičnijem tragu mlaznih aviona. Godinama uvjeravaju ljude kako ne vide dobro, kako tragovi na nebu ne postoje, kako se radi o regularnim avionima i kondenzacijskim gasovima iz aviona. Godinama govore kako zaprašivanja nema, kako se radi o teoriji zavjere u koju su, što je najgore od svega, mnogi povjerovali. Truju nas svaki dan, niko nas ništa ne pita, a građani su već odavno postali pokusniku kunići velikih farmaceutskih kompanija i korporacija za proizvodnju hrane, koja se bavi proizvodnjom sjemena otpornih na alumini. To znači da ako se zasadi biljka s normalnim sjemenom, u ovim uslovima neće uspjeti. U tom slučaju korporacije nude svoje sjeme koje će uspjeti na zaprašenom području i koje je otporno na toksine. Chemtrail je hemijski mlaz ili biološki agens koji se ispušta iz aviona na visokim nadmorskim visinama u svrhu tajnih programa. Postoje razne teorije čemu služe ovi hemijski mlazovi. Prema nekim verzijama zaprašuju nas u svrhu upravljanja sunčevim zračenjem, kontrole stanovništva, promjene vremenskih prilika i biološkog ratovanja. Iako hemijski mlazovi uzrokuju respiratorne bolesti i ostale zdravstvene probleme, ovu teoriju naučna zajednica nikada nije prihvatila, tvrdeći kako se radi o normalnim mlazovima iz aviona, te da ne postoje naučni dokazi koji bi podržali teoriju hemijskih mlazova. Sve je počelo optužbama iz 1996. godine kada je vojska Sjedinjenih država optužena da stanovništvo zaprašuje nepoznatim hemikalijama. Zvanični odgovor vojske bio je da se radi o vježbi čiji je cilj kontrola vremenskih prilika. Kem Trail sadrži nervne otrove, teške metale, među kojima aluminiji, bariji, stronci i mangan, mikroorganizme, bakterije, gljivice, mikroplazme i pesticide. Iako niko sa sigurnošću ne može navesti razloge zbog kojih nas truju i zaprašuju, nameće se nekoliko odgovora. Kontrola globalnog zagrijavanja, kontrola populacije, držanje ljudi u stanju oslabljenog zdravlja kako bi farmaceutska industrija što više profitirala, te interes korporacija koje proizvode genetski modifikovane organizme. Koje su posljedice zaprašivanja za ljude? Hronični umor, glavobolja, gubitak kratkoročnog pamćenja i koncentracije, depresija, slabljenje imuniteta, kašalj, bolovi u grudima, upale disajnih puteva, krvarenje iz nosa, peckanje očiju, podrhtavanje očnih kapaka, ukočenost vrata, nepravilan rad srca, problemi s krvnim sudovima i krvnim pritiskom, infekcije i iritacije mokračnih i disajnih puteva, alergije, astma, kožne bolesti i karcinom. Koje su posljedice zaprašivanja za prirodu? Uništavanje poljoprivrede zemlje, zagađivanje vodotokova kao i osiromašivanje i sušivanje zemljišta, što znači da na takvom zemljištu mogu uspjevati samo genetski modifikovane biljke uz primjenu hemije. Nakon katastrofalnih majskih poplava u Bosni i Hercegovini, Srbiji i Hrvatskoj, američka korporacija Monsanto donirala je 445.000 eura vrijedno sjeme kukuruza poljoprivrednicima u Hrvatskoj, Srbiji i Bosni i Hercegovini. Mnogi smatraju kako je time ova korporacija iskoristila najgore poplave u proteklih 120 godina kako bi u ove tri zemlje u potpunoj tajnosti pod maskom humanosti i solidarnosti na njihova polja uvela GMO sjeme. Zbog zastrašujućih posljedica koje uzrokuje GMO sjeme, aktivisti i borci protiv Monsanta upozoravaju ovdašnje poljoprivrednike da oni koji svoju zemlju kontaminiraju GMO sjemenom otpornim na herbicide, riskiraju plodnost zemlje na dugi niz godina. Prema podacima Wikileaksa, Monsanto je direktno prijetio državama koje bi odbile GMO hranu. Čak je i otvoreno tražio od Sjedinjenih država da ekonomski kazni države koje bi odbile saradnju. Monsanto je jedna od sedam kompanija koje je proizvodila otrovni herbicid Agent Orange, kojeg je američka vojska masovno koristila za vrijeme rata u Vjetnamu. Zbog korištenja ovog otrova ubijeno je ili osakačeno oko 400.000 vjetnamaca, a oko 500.000 djece rođeno s teškim defektima. Agent Orange je kombinacija tajnih imena za Herbici Doranž i agent LNX koje je koristila američka vojska u Vjetnamskom ratu. Za deset godina američke snage izbacile su 20 miliona galona hemikalija na Vjetnam, Laos i dijelove Kambođe kako bi uništili vegetaciju u kojoj su se skrivali gerilci. 40 godina nakon rata u Vjetnamu ljudi i dalje oboljevaju od raka i ostalih bolesti direktno uzrokovanih upotrebom ovog strašnog otrova koje je nazvano sjemezla.